kako bi se na nivou pokrajine smanjila stopa nezaposlenosti, sprovedene su mere aktivne politike zapošljavanja. Programi su sprovedeni zajedno sa pokrajinskom filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje i lokalnim filijalama, među kojima je i Inđijska. Zahvaljujući tome, samo tokom prošle godine stopa nezaposlenosti u Inđiji smanjena je na oko 3,8%. Za nekih otprilike 1000 je broj nezaposlenih smanjen u tih nekih godinu i po recimo dana, što zaista predstavlja ozbiljnu brojku, jer nismo smanjivali od 10.000 nezaposlenih. Smanjivali smo od 2.600, 2.800, 3.000, pa smo došli na 1.623 i tu nije kraj. Tek nas očekuje veliki broj, to je ono što stalno govorim, konkretnih stvari. Prema statistikama Nacionalne službe za zapošljavanje, od 2016. godine zabeležen je trend smanjenja stope nezaposlenosti, da bi 2019. godine ta brojka dostigla rekordno nizak nivo. Pad procenta nezaposlenosti u Vojvodini u poslednje tri godine. 16,4% u 2017. godini, 14,4% u 2018. godini, 11,3% u 2019. godini. 2019. godine na nivou cele države zabeležen je trend pada broja nezaposlenih, rekao je prilikom otvaranja dela proizvodnog pogona fabrike u Inđiji tokom prošle godine ministar privrede Goran Knežević. Ministar Knežević tada je istakao da je stopa nezaposlenosti smanjena zahvaljujući brzom razvoju privrede. Stopa nezaposlenosti je smanjena i sad danas iznosi 10,3% i bit će još niža i mi ćemo preduzeti sve da naši građani žive bolje i kvalitetnije. Ono što je takođe doprinelo smanjenju broja nezaposlenosti je i poziv za dodelu subvencije u oblasti samozapošljavanja, kroz koju je od 2017. do 2019. godine zaposleno 2000 lica sa teritorije Vojvodine.